Dosadašnje istraživanja pokazuju da bi do 2020. godine u starosnoj grupi do 5 godina moglo da bude gojazno 9,7% dece. Uznemiravajući podaci su da čak 80% gojaznih adolescenata ostaje gojazno i u odrasloj životnoj dobi. Deformitet kičmenog stuba, deformitet kolena, stalne povrede zbog slabe kondicije, psihosocijalni problemi samo su neke od posledica. Prema podacima iz 2013. godine svako treće dete u našoj zemlji ima višak kilograma. Dakle, reč je o prekomerno uhranjenoj i gojaznoj deci. Ono što nas posebno brine da gojazne deca ostvaruju sve teži stepen gojaznosti i da se taj problem ne može rastom, pubertetom rešiti. Lekari kažu da program Čigotica na Zlatiboru dovodi i do kratkoročnih i do dugoročnih rezultata. Redukcija telesne mase, popravljanje metaboličkih faktora, normalizovanje povišenog krvnog pritiska, bolja kondicija i dobijanje na samopouzdanju. Deci to pomaže da po povratku u svoje okruženje održe dobre rezultate. Od 2008. godine u našoj zemlji postoji Centar za prevenciju i lečenje gojaznosti u kojoj se upućuju gojazna deca čiji indeks telesne mase veći od 95. percentila. Uzrast je od 12 do 18 godina, lečenje traje 21 dan, dete se upućuje bez pratioca. Ako deca ispunjavaju ove kriterijume, troškove lečenja snosi nadležni fond zdravstvenog osiguranja. Istraživanja su pokazala da danas deca provode uz kompjuter 4,5 sata, što dovodi do lošeg sna, a za lečenje gojaznosti neophodno je da se spava 7 do 8 sati dnevno, upozoravaju lekari.